Na streljačkom kupu Srbije trofej Paraćina 2009, čija je organizacija poverena Paraćinskom udruženju paraplegičara, učestvovalo je oko 60 takmičara iz 11 gradova Srbije. Među njima i članovi državne streljačke reprezentacije, učesnici olimpijade u Pekingu. Nije slučajno što je nama poverena danas ova organizacija zbog nekih naših izuzetnih rezultata u prethodnom takmičenju od osnivanja pa do danas. Paraćinsko udruženje paraplegičara ima izuzetnu saradnju sa streljačkim klubom osoba sa invaliditetom iz Smedereva. Preporučio bih samo samim članovima da nastave aktivno ovako da rade i da se što više eksponiraju u gradu, da pridobiju pažnju svog lokalnog stanovništva i lokalne vlasti, da je jedini ispravan način rada kad nađemo uporište u lokalnoj sredini. Lokalna samouprava u Paraćinu podržava aktivnosti ovog i ostalih udruženja, čije angažovanja su doprinela da u poslednje vreme Paraćin često bude domaćin takmičenja na nivou Republike. Tako da je to priznanje svima nama, nama koji dajemo podršku i materijalnu i moralnu podršku ovim udruženjima i njima koji se trude da se što bolje organizuju i da na taj način dobijaju i ovako značajna takmičenja kao što je ovo danas. Trudit ćemo se da i dalje nastavimo sa ovako dobrom saradnjom, tako da se nadam da ćemo imati tu čast da na ovaj način eto, ta republička organizacija nama odaje ovakva priznanja. Tehničku i sudijsku pomoć organizatoru je pružio streljački klub SFS Borac iz Paraćina. Ovo nam nije prvo takmičenje za osobe sa invaliditetom. Ovde smo im pomogli u tehničkom delu i u delu suđenja. Za sada očekujemo veliki uspeh i pojedinačne rezultate. Selektor streljačke reprezentacije osoba sa invaliditetom Srbije i komesar za takmičenje Lige osoba sa invaliditetom o uslovima i organizaciji petog kola Lige održanog u Paraćinu kaže. Streljana i uslovi u streljani su pristupačni za osobe sa invaliditetom, kapacitet je doduše mali, u svakom slučaju domaćin se potrudio da ovaj prvi boravak bude prijatan, ugodan, zahvaljujemo se i osoblju streljane i domaćinu udruženju paraplegičara Paraćina. Nadam se da ćemo i u narednom periodu sledeće godine ostati i dolaziti ovde i da ćemo biti i u boljim uslovima. Takođe želim da naglasim i da izrazim nadu da će osobe sa invaliditetom sa teritorije opštine Paraćin od danas nastaviti ili početi da treniraju ovde u streljani u saradnji sa streljačkim klubom iz Paraćina. Prema ocenama organizatora, takmičenje mešovitih ekipa, paraplegičara i drugih osoba sa invaliditetom, kvadriplegičara, gluvih i nagluvih, civilnih invalida rata i ratnih vojnih invalida, odvijalo se u najboljem redu bez ikakvih problema na zadovoljstvu učesnika i domaćina. U muškoj pojedinačnoj konkurenciji prva tri mesta osvojili su Zoran Poučki iz Renjanina, Laslo Šuranji, takođe iz Renjanina i Đorđe Janjić iz Novog Sada. U ženskoj Jelena Pantović iz Smedereva, Snežana Nikolić iz Renjanina i Jelena Rimski, Novosađanka takođe. Ekipno prvo mesto osvojio je streljački klub Olimp Zrenjanin, drugo Beogradski Dunav i treći strelac Novi Sad.